Smarački komentar ubačen je kako bi se sačuvala monetizacija. Ukoliko ne želite slušati, prebacite na klipovani dio videa. Uživajte. Zbog uspjeha Bake Praseta, publika od njega očekuje ozbiljnije stvari. Gašenje njegovih kanala uticalo je na pružanje kontenta, ali bez obzira i na to prevazišao je ona najobičnija snimanja. Međutim, nakon dužeg perioda konačno dolazi sa novom i brutalnom idejom. Naime, Baka Prase namjerava da organizuje boks mečeve. Boks mečevi radili bi se između poznatih influencera, a bile bi uključene i novčane nagrade. U svom posljednjem streamu pričao je ko će biti prvi borci i kakve su nagrade, pa hajde da poslušamo zajedno. Imam dobre vesti, potvrđeni su boks mečevi. Bravo, bravo. Znači, prvi meč koji imamo zakazan, Marko Jack protiv Biza Don Kruševca. Bravo. Drugi boks meč, Toni Montana protiv Marka Filipovića. Posljednji meč koji imamo nije još potvrđen, moram da vam priznam. Jedna strana je potvrdila, druga još nije. Mihajlo Madić protiv Krofne! Brate, kakav Conor, kakav Khabib, brate. I dobitnik boks meča dobija 5000 evra, svakog boks meča dobija 5000 evra. I 1000 evra za samo učešće i gubitnik dobije 1000, bravo! Bravo! Respekt. Bravo. Aj, nađi mi nekog, brate, da se bijem ja. Konačno na Balkan dolazi neki zanimljiviji kontent. Boks mečeva je do sada bilo, ali ipak vrlo malo. Ova ideja učesnicima bi donijela popularnost i novac, dok bi gledaoci uživali u takvom kontentu. Neki mečevi će biti teška sprdancija, dok će zasigurno biti onih oštrih i opasnih. A šta vi kao gledaoci mislite? Da li je ovo dobra ideja? Da li smatrate da su novčane nagrade dovoljne? I koga bi zapravo vi voljeli vidjeti u boks mečevima? Sve to pišite u komentarima ispod, a do sljedećeg gledanja imate pozdrav od Nedatora. Ćao!